4. mart. Prepodobni Gerasim. Ovaj znameniti svetitelj najprije se učio podvižništvu u misirskoj Tivaidi, pa je onda prešao na Jordan i tamo osnovao obitelj u kojoj ima oko 70 monaha i koja i dan danas postoji. On postavi naročiti ustav za svoj manastir po kome monasi su 5 dana provodili u svojim kelijama pluteći košnice i rogozine, nisu smeli nikad ložiti oganj po kelijama, 5 dana jeli su samo po malo suha hleba i urme. Monasi su morali držati svoje kelije otvorene i kad bi izašli tako da bi svak mogao, ako bi što bi hteo, uzeti iz njihovih kelija. Subotom i nedeljom sabirali su se u manastirsku crkvu, imali zajedničku trpezu sa varivom i s malo vina u slavu Božju. Tada bi svaki monah donosio i stavljao pred noge igumanove ono što je izradio za prošlih 5 dana. Svaki je monah imao samo po jednu haljinu. Sveti Gerasim bio je primer svima. Uz časni post nije jeo ništa osim što se pričešćivao. Jednom vide lava gde riče od bola jer beše mu trn u nozi. Gerasim priđe, prekrsti se i izvadi zveru trn iz noge. Lav se tako ukroti da je došao za starcem u manastir i tu ostao do smrti starčeve. A kad starac umre i lav svisne od bola za njim. Bio je na 4. Vaseljenskom saboru u Halkidonu u vreme Markijana i Pulherije, pa iako je i on najpre malo naginjao monofizitskoj jeresi Evtihije i Dioskora, bude na saboru veliki pobornik pravoslavlja. Sveti Jeftimije odvratio ga je od jeresi. Od učenika Gerasimovih najslavniji je bio sveti Kirijak Otšelnik. Upokojio se sveti Gerasim 475. godine i pređe u večnu radost Gospoda svoga. Sveti mučenici Pavle i Julijana. Brat i sestra iz Ptolemaide Finikijske behu strašno mučeni za Hrista od cara Avrelijana i najzad posečeni. Pri njihovim mučenjima mnoga su se čudesa pokazala koja videvši mnogi neznabošci obrate se u veru, te neki i od njih biše posečeni 273. godine i primiše vence. Sveti Jakov Posnik živeo u 6. veku. Toliko se usavršio bio u bogougodnom životu da je lečio molitvom najteže bolesnike. No neprijatelj roda ljudskog navodio je na njega silna iskušenja. Tako jednom od nekih podsmešljivaca bude poslata k njemu žena razvratna. Pretvarala se pred njim i plakala, no navlačila ga na greh. Videći da će pasti u greh, Jakov stavi svoju levu ruku u oganj i držaše dotle, dokle se sva ne oprlji. Videći to, žena se ispuni strahom i užasom, pokaja se i popravi svoj život. Ali drugom prilikom on ne odoli iskušenju, nego pade sa jednom devojkom koju behu roditelji doveli k njemu kao sumašetšu da je isceli od ludila. On je zaista isceli, no potom zgreši s njome i onda da bi sakrio greh ubije i baci u reku. Kao i obično, od bluda do ubistva nije daleko. 10 godina potom provede Jakov kao pokajnik živeći u jednome grobu. Poznate da mu je Bog oprostio po tome što jednom po molitvi njegovoj pade kiša u vreme velike suše od koje stradahu i ljudi i stoka. Evo primjera sličnoga Davidovom, kako je opak zli demon, kako po popuštenju Božijem može da obori najveće duhovne divove i kako opet iskrenim pokajnicima Bog po milosrđu oprašta i najteže grehove i ne kažnjava ih onda kada oni sami sebe kazne. Rasuđivanje. Kada bi filosofija ljudska mogla zadovoljiti čoveka, zašto filosofi Justin i Origen postaše hrišćani? Zašto Vasilije i Zlatoust i Grigorije, koji u Atini proučiše svu filosofiju jelinsku, primiše krštenje? I blaženi Avgustin, koji znade i jelinsku i rimsku mudrost, zašto odbaci sve i potraži spasenja i svetlosti u veri Hristovoj? I sveti Kliment Rimski, koji beše vrlo bogat i vrlo učen? I sveta Katarina koja bi iz kuće carske i iznađaše svu svetsku mudrost misirsku. I carević Joasaf u Indiji, kome beše poznata sva filosofija indijska. I toliki drugi koji najpre tražahu objašnjenje zagonetke svetske i svetlost svoje duši u filosofiji, a potom pristupiše crkvi i pokloniše se Hristu Gospodu. Sozercanje. Da sozercavam tajnu pričešća kao prisustvo Gospoda Isusa u crkvi na zemlji i to kao ispunjenje njegovog obećanja. Evo ja sam s vama u sve dane do svršetka vijeka.
kao njegovo neprekidno podražavanje vernih kojima je rekao: bez mene ne možete činiti ništa. Beseda o kolebljivosti Pilata. Od tada gledaše Pilat da ga pusti, tada im ga predate Pilat da se razapne. Otkud ova protivrečnost u Pilatu? Otkud ovo dvojstvo volje u jednom istom čoveku? Dok je stajao pod svetlošću lica Hristova, Pilat je od sveg srca hteo da pusti pravednika. No kad ga je obuzela tama jevrejska, on se saglasio sa delima tame. To je seme palo u trnje. Dok je Hristovo lice svetlilo nad semenom, seme je niklo, ali čim je seme ostalo bez te svetlosti, tama od trnja ugušila ga. Dok je Gospod Isus gospodarski govorio Pilatu o caru nebesnom, rekavši mu: ti ne bi imao vlasti nikakve nadamnom kad ti ne bi bilo dano odozgo. Pilat se osjećao kao pobeđen strahom od Boga. No kad je gomila jevrejska viknula Pilatu: ako ovoga pustiš nisi prijatelj Ćesaru, Pilat je bio potpuno pobeđen strahom od cara zemaljskog. I strah za telo nadvladao je strah za dušu, kao što se i dan danas ponekad dešava. Pilat je bio učenik svetske mudrosti, a svetska mudrost ne daje snage nego uleva strah. Svetska mudrost ne podržava dušu nego telo. Svetska mudrost ne uleva strah za dušu nego strah za telo i za sve ono što je telesno. Evo u Pilatu jednog jasnog i žalosnog primjera kakve ljude vaspitava svetska mudrost mimo Boga i nasuprot Hrista. No Pilatova slabokarakterna i kolebljiva duša nije slika samo neznabožaca, nego i neutvrđenih hrišćana. Poneki hrišćani posvednevno i neosetno, a često i nesvesno, hteli bi čas da oslobode Hrista od mračnog i zločinačkog instinkta jevrejskog u sebi, a čas opet da ga puste tome instinktu na raspeće. To biva uvek onda kada jedan hrišćanin pogazi neku zapovest Hristovu radi ispunjenja neke svoje telesne želje. Čas svetloste zapovesti osvetli srce kolebljivog hrišćanina, čas opet tama telesna toliko navali na njega da se on potpuno predaje njoj. Gospode tugotrpeljivi, ne ukloni svetlost lica Tvoga od nas ni za jedan tren oka, da nas tama ne savlada, da ostanemo deca svetlosti do kraja. Gospode, pomozi nam. Tebi slava i hvala vavek. Amin.